Alô, možemo proći. Posao je vrlo težak, rizičan, pa i prljav, ali eto, to su ti poslovi koji dimnjačari obavljaju. I recimo, objekti se u zadnje vrijeme posle rata grade, gdje nama nisu uopšte pristupni dimnjaci. Najgori dio je, recimo, kad se uradi lim. Ne ostavljaju se otvori za prolaz i onda ljudi očekuju dva, tri sprata kuće da mi možemo izaći sa nekim dizalicama merdevina od 10-15 metara, što je vrlo nezgodno to odraditi što se tiče krova. Međutim, mi smo se prilagodili uslovima rada. Bez pravilnika ili zakona, Nihad svakog dana radi ono što najbolje zna, čisti dimnjake. Jedan je od 20 dimnjačara koliko ih je danas na području kantona Sarajevo. Ljudi ne shvataju da je to odgovoran, vrlo opasan i nije plaćen posao kao u nekim drugim zemljama, ali eto, živi se. Problemi dimnjačara počeli su prije 8 godina, nakon što je vlada kantona Sarajevo usvojila zakon o komunalnim djelatnostima. Tim zakonom nije obuhvaćena dimnjačarska djelatnost. Odmah po usvajanju zakona poništena je i odluka grada koja je uređivala ovu oblast. Nas u kantonima 22, naš status je nikakav. Prvi korak će biti učinjen tako što će se znati ko će raditi, znači kvalifikaciona struktura dimnjačara, što nam je najbitnije da izbijemo iz rada ove ljude koji nisu kvalificirani, a bave se našom djelatnošću. Kanton Sarajevo jedan je od rijetkih koji nema nikakvu odluku o dimnjačarskoj djelatnosti. Godinama se prebacivala nadležnost sa kantona na gradske vlasti i opštine i obratno. Štetu trpe dimnjačari, kojih je sve manje. Dimnjačara vazda treba. Vazda je treba. Ali u Evropi pogledajte da su dimnjačari jedna od najpriznatijih grana zanatstva su dimnjačari. Što? Zato što rade na očuvanju čovjekove okoline i spašavanju života, naravno, kroz to. Kod nas to nije. Nije zato što nije uređena država, nemamo zakona. Nemamo zakona od Bosne i Hercegovine do opštine. Kad to bude uređeno, onda će dimnjačarstvo raditi svoj dio posla kao što je radio 90. godina, 80. godina, gdje u Sarajevu bilo nas negdje oko 60, trenutno nas je 22, a nemamo mogućnosti zaposliti drugog radnika jer nismo regulisani zakonom. Kako bi se riješio status dimnjačara na području Sarajevskog kantona, Ministarstvo prostornog uređenja i zaštite okoliša izradilo je nacrt odluke o zaštiti i poboljšanju kvaliteta zraka u kantonu, u sklopu koje je definisan status prava i obaveze dimnjačara. S obzirom da je vlada kantona Sarajevo smijenjena i trenutno radi u tehničkom mandatu, usvajanje ove odluke je na čekanju. Ovo je čista nadležnost lokalne zajednice, grada i opština kantona Sarajevo. Međutim, osim opštine Novo Sarajevo, koja je usvojila nacrt odluke o dimnjačarskoj djelatnosti, nijedna druga opština, odnosno ni grad Sarajevo, nije preduzeo adekvatne aktivnosti po tom pitanju. Mi smo na jedan, da kažem, krajnje jednostavan način, ali mislim dovoljan, regulisali osnovne principe dimnjačarske djelatnosti. Dimnjačarski zanat polako izumire u Sarajevu. Nema mladih koji bi učili ovaj zanat, ali nema ni škola. Kada ste posljednji put vidjeli dimnjačare? Ne znam, ima sigurno 10 godina. Nema, niko ne čisti u nas dimnjake ovdje na Čengićvili. Ne znam. Možda ga ovako ponekad zimi sretnem da nisam svjestan, ne znam. Nisam ga vidio, odavno ne viđam dimnjačara, stvarno. A nekada su im se mnogi radovali. Naime, postoji vjerovanje da su dimnjačari donosili sreću. Kada bi vidjeli čovjeka u crnom odijelu sa crnom kapom na glavi, mnogi bi žurno tražili dugme na odjeći da se uhvate za njega, jer bi navodno na taj način sreću donijeli upravo toj osobi.